Današnji skup smo naslovili kao sastanak inicijative za organizovanje sabora bošnjačkog pokreta koji imamo namjeru organizovati u naredni 2 do 3 mjeseca. Svi ljudi koji su prisutni ovdje ispunjavanjem pristupnice mogu postati sastavni dio tog inicijativnog odbora. Mi smo bili slobodni da u cilju vođenja dalje ove inicijative koju želimo maksimalno transparentno voditi formiramo i jedno radno predsjedništvo koje će u daljem radu koordinirati ove aktivnosti. U tekstu koji ste vi svi dobili su naznačeni osnovni strateški ciljevi i osnovne ideje zašto smo krenuli u formiranje ovog inicijativnog odbora, odnosno zašto smo krenuli u formiranje bošnjačkog pokreta. Radi transparentnosti i radi medija i radi dokumenta i zapisnika koji se vodi, ja bih zamolio Adnana Bajrića da za govornicom prezentira tekst inicijative na bazi čega smo danas sazvali i na bazi čega ćemo u narednom periodu voditi ove aktivnosti. Naravno, to su samo okvirni ciljevi koji su podložni promjenama, dopunama i svemu onome što ćemo raditi zajedno u narednom periodu. Izvolite, Bajrić. Koristim priliku da vas selamim i pozdravim. Moje ime je Adnan Bajrić i iščitat ću vam današnji program, odnosno inicijativa za organizovanje sabora bošnjačkog pokreta 2016. Imajući u vidu dramatične okolnosti u kojima se nalazi bošnjački narod i država BiH, te otvorene pokušaje njene razgradnje, podjele po matrici dogovora Tuđman-Milošević, sada u izvedbi oligarhija Dodika i Čovića, uzimajući obzir kontinuirano negiranje nacionalnog identiteta, kulture, jezika i historije bošnjačkog naroda od strane velikosrpske politike, a posebno na teritoriju manjeg BH entiteta, svjesni činjenice postojanja plana odcjepljenja osamostaljenja entiteta RS utvrđenog na saboru SNSD-a aprila 2015. te nepoštivanje institucija države Bosne i Hercegovine, Ustavnog suda, SIPE od strane vladajuće oligarhije Milorada Dodika, provođenje drastične višegodišnje diskriminacije Bošnjaka na teritoriji manjeg BH entiteta u sve elemente permanentne nasilne srbizacije i pravoslavizacije. Svjedočeći permanentnom negiranju genocida nad Bošnjacima u periodu 1992-1995. uz istovremeno veličanje ratnih zločinaca i počinioca genocida kao heroja, učesnici inicijative za organizovanje sabora bošnjačkog pokreta, iskazujući puni konsenzus oko sljedećih osnovnih strateških ciljeva i prioriteta Bošnjaka i svih patriota Bosne i Hercegovine: ukidanje Karadžićeve genocidne tvorevine RS, afirmacija Bosne kao republike i matične države svih Bošnjaka, te njeno ustavno uređenje kao države bez entiteta, decentralizovane na više prirodnih i privrednih regija u avnojskim granicama, uključujući i Sutorinu. Permanentni rad na afirmaciji historiji i kulturi Bosne i Hercegovine, bošnjačkog nacionalnog identiteta, a posebno bosanskog jezika, uz istovremeno eliminisanje prisutnog podaničkog mentaliteta u dijelu bošnjačkog naroda. Jačanje saradnje sa dijasporom i njena afirmacija kao bitnog presudnog faktora u očuvanju Bosne i njenoj izgradnji kao stabilne demokratske države, buduće članice Evropske unije i NATO pakta. Cjelokupne aktivnosti pokreta graditi na educiranju i njegovanju kulture sjećanja o kontinuiranom genocidu nad Bošnjacima sa većim ili manjim intenzitetom, te u tom cilju potrebnoj reformi obrazovnog sistema, te insistiranju na obnovi tužbe protiv Srbije i Crne Gore za agresiju i učešće u genocidu u periodu 1992-1995. Afirmisati obaveze i prava većinskog bošnjačkog naroda u državi
u odnosu na druge narode na principima međunarodnih konvencija o ljudskim pravima i slobodama i standardima Evropske unije i NATO-a. Obezbijediti uspostavu što bliži kulturni, ekonomski i politički odnosa sa Sandžakom kao evropskom regijom, Kosovom, Albanijom, Makedonijom i Turskom, u narodu poznata kao zelena transferzala, te u tom cilju zalaganje za što brže priznavanje države Kosovo i uspostavu bezviznog režima sa Kosovom i Albanijom. Bošnjački pokret će djelovati kao sveopšti pokret svih struktura bošnjačkog naroda u kojem će biti omogućeno dobrovoljno pojedinačno članstvo, kolektivno, političkih stranaka, udruženja, nevladine organizacija te članova i simpatizera. Bošnjački pokret će se istorijski temeljiti na pozitivnim iskustvima, ali i prevazilaženju grešaka pokreta koji su posljednje 200 godina predvodili Husein, kapetan Gradašević, Mehmet Spaho, predsjednik Jugoslovenske muslimanske omladine i Alija Izetbegović, predsjednik SDA. Vi ćete u nastavku programa rada moći ove pristupnice i svi osobno pročitati, naravno ispuniti, a kasnije ćemo to sve arhivirati, koristiti za dani rad, razmjenu informacija, kontakt informacije i sve ono što vi ostavite u ovim pristupnicama. Zahvaljujem. Mislim da nema posebno potrebe pojašnjavanja, odnosno obrazloženja ovih 7 tačaka strateških ciljeva koje mi kao bošnjački pokret određujemo za svoju aktivnost u narednom periodu, ali zbog poštovanja i prema medijima i prema svima vama koji ste došli na ovu sjednicu inicijativnog odbora, dozvolite da prokomentarišemo, odnosno ukratko dam neka dodatna obrazloženja. Prvi cilj smo definisali kao ukidanje Karadžićeve genocidne tvorevine Republike Srpske. Želim istaći da je taj cilj prvenstveno definisan pod ovom formulacijom zbog toga što upravo nosioci velikosrpske ideje danas Republiku Srpsku, entitet države Bosne i Hercegovine, definišu kao Karadžićev entitet i u sadržaju i u simbolima i u čitavom djelovanju. Naime, nijednog trenutka u Republici Srpskoj mi nismo osjetili potrebu niti težnju da se napravi diskontinuitet zločinačkog poduhvata Karadžića i njegove Srpske demokratske stranke 92. i da se taj entitet afirmiše kao entitet koji je nastao pregovorima, mirovnim pregovorima u Dejtonu, kao prostor u kome ravnopravno treba da žive pripadnici svih naroda i građana i da taj prostor mora biti pod punim suverenitetom i teritorijalnim integritetom države Bosne i Hercegovine, nego naprotiv od simbola do činjenica da se danas tamo provode i slave krsne slave kao zvanična obilježja i dani i opština i gradova i entiteta i državnih službi i policija i tako dalje, postaje sasvim jasno da Bosna i Hercegovina niti bošnjački narod ne mogu niti trebaju da razmišljaju da je moguć opstanak sa ovakvom Republikom Srpskom. Dovoljno je da odete na nekoliko dana, na neko vrijeme u taj entitet i da vidite da ono što se radi na tom dijelu Bosne i Hercegovine je potpuno nekompatibilno sa opstankom, postojanjem, prosperitetom i budućnošću države Bosne i Hercegovine. Zbog toga ovaj cilj definišemo sa punom odgovornošću kao strateški cilj ovog pokreta. Kako mi zamišljamo državu Bosnu i Hercegovinu? Zamišljamo je kao republiku i matičnu državu svih Bošnjaka, ma gdje živjeli na zemaljskoj kugli. Državu koja će brinuti o Bošnjacima, ma gdje živjeli na zemaljskoj kugli, a posebno u neposrednom okruženju u Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji, Kosovu, Hrvatskoj, Sloveniji, ali i obratno,
Želimo afirmisati maksimalnu obavezu i odgovornost svih Bošnjaka, ma gdje živjeli, i ojačati njihovu svijest i saznanje da nijedan Bošnjak, ma gdje živio na zemaljskoj kugli, bez opstanka i budućnosti, prosperiteta i stabilnosti Bosne i Hercegovine nema nikakvu perspektivu, ni on, niti njegova pokoljenja. U ostalom, imamo i sada pred sebom živa svjedočenja šta se dešava s narodom koji nemaju državu, poput Kurda, Palestinaca, ili koji gube državu, poput Sirijaca, koji upravo doživljavaju golgotu i stradanja i sudbinu jednog naroda koje država nestaje. Naravno, mi nismo za ovu centraliziranu, unitarnu Bosnu i Hercegovinu, nego decentraliziranu na njenim prirodnim regijama, kakve su uvijek postojale u državi Bosni i Hercegovini, tokom u zemlji Bosni i Hercegovini, kakva u ovim granicama postoji preko 1000 godina. Mi moramo ojačati historiju, kulturu i raditi puno više na afirmaciji bošnjačkog nacionalnog identiteta, posebno bosanskog jezika, koji se danas otvoreno negira i na tlu naše države, uz istovremeno eliminisanje podaničkog mentaliteta koji i te kako prisutan u našem narodu. Podanički mentalitet iskazan je i tokom agresije i genocida 92. i 95. ali ostaci tog mentaliteta su i sad prisutni kroz ćutanje, kroz nereagovanje na očito gaženje najvećih svetinja i našeg naroda i naše države. Mi nemamo pravo ćutati ni kao Bošnjaci, ni kao pripadnici demokratski uređene, odnosno težnje da demokratski uredimo državu Bosnu i Hercegovinu, i imamo obavezu dizati glas protiv onoga na šta vrlo često naši predstavnici ćute. Pri ovome želim reći da ovaj pokret nije formiran sa ciljem nikakvog suprotstavljanja nikome od postojećih političkih organizacija, nego promovisanja jedne nove bošnjačke politike, koju ja se nadam da će kao ozbiljna politička, strateška odrednica djelovanja našeg naroda biti prisutna i kod drugih političkih organizacija, predstavnika akademske, kulturne i vjerske zajednice, nego što je to sad. Ilustracije radi, moramo prestati sa rečenicama uoči godišnjica naših najvećih stradanja i pogroma, spremni smo oprostiti, a da pritome niko nikada još od srpskih političara nije zatražio oprost za genocid i zločine na tlu Bosne i Hercegovine i nad bošnjačkim narodom. Mi ćemo jačati saradnju sa dijasporom. Mi imamo snažnu podršku u dijaspori. Mi smatramo da dijaspora može odigrati ključnu ulogu u afirmaciji države Bosne i Hercegovine i njenoj izgradnji kao savremene, moderne, demokratski i privredno prosperitetne države, na sličan način kako je svojevremeno dijaspora Švedske to uradila nakon što je godinama išla Sjedinjene Američke Države, pa su u jednom trenutku vratila i pomogla da se stvori ono što danas predstavlja po mnogima i uzor moderne, ozbiljne, socijalno i demokratski dobro organizovane države. Mi jesmo za članstvo u Evropsku uniju, jesmo za članstvo u NATO, jesmo za dobre odnose s Srbijom i Hrvatskom, ali nismo po cijenu rušenja našeg identiteta i teritorijalnog suvereniteta države Bosne i Hercegovine. Mi se zalažemo da se na istini istraje. Jedini način da sačuvamo naš narod od 12. genocida jeste da ne zaboravimo 11. genocid. Ne treba previše biti dobar poznavalac historije, pa da shvatimo kad god smo zaboravili prethodni genocid, pristali na teze što je bilo, bilo, da ne politiziramo, slijedio nam je 12. genocid. Mnogi u Republici Srpskoj o tome svjedoče natpisi na ogradama naših kuća,
džamija, muftistava, njihove pjesme na svadbama, maturama, govore da se oni pripremaju za novi genocid i to otvoreno govori. Da je velikosrpska četnička politika i tekako izrasla i ozbiljno računa na novi genocid, važno je napomenuti da je čak te četničke fašističke zastave prošetale i Sarajevom neki dan kroz Dobrinju, što je važno da ljudi u Sarajevu se možda osvijeste i shvate da odbranu Bosne i Hercegovine ne mogu graditi na Kozjoj Ćupriji, da se ne mogu odnositi spram sudbine naše djece u Konjević polju, Vrbanjcima, Večićima, Hanifićima, gdje djeca gube godinu života, škole, zato što ne mogu učiti, govoriti, izjašnjavati se kao Bošnjaci i govoriti bosanski jezik. Mi kao Bošnjaci smo većinski narod države Bosne i Hercegovine. To je realnost. Popis stanovništva je utvrdio da Bošnjaka živi 53,4%. Sve popisnice su unešene u kompjuterski sistem. Popis se ne objavljuje samo zato što neki nisu zadovoljni tim rezultatom popisa. Mi kao većinski narod, kad kažemo da smo većinski narod, to shvatamo kao šansu za stabilizaciju Bosne i Hercegovine i kao našu obavezu da ono što je duboko u tradiciji bošnjačkog naroda, u tradiciji Bosne, a to je tolerancija prema svemu što je drugačije, prema svim onima pripadnicima drugih konfesija, drugih nacionalnih identiteta, iskažemo maksimalnu toleranciju i da im zaštitimo. Mi kao malo ko u Evropi i kao narod i kao država možemo se pohvaliti da smo to uvijek gajili, baštinili, pa nisu Jevreji, Sefardi koji su ovdje došli u 15. vijeku, bježali od krstaških pogroma ni u Njemačku, ni u Francusku, ni u Englesku, nego su došli kod Bošnjaka u Bosnu. Nismo mi u periodu najvećih ratnih zločina na tlu Evrope, 92. i 95. kada su sve džamije porušene na teritoriji takozvane Republike Srpske, izuzev temelja jedne džamije u okolini Mrkonjić grada, i skoro sve džamije na teritoriji takozvane Herceg Bosne, mi nismo rušili ni katoličke crkve, ni pravoslavne crkve, ni sinagoge, čak obrnuto, krpili smo krovove od granata koji su oni bacali na te bogomolje. Nemamo razloga da mi budemo inferiorni, nemamo razloga da se mi izvinjavamo, ni za kakav navodni terorizam, niti mi smijemo prihvatiti teret odgovornosti za ono što u globalnim svjetskim porecima i dešavanjima se dešava mimo našeg naroda i mimo naše politike. Mi smo odgovorni za ovaj dio umeta, za naš bošnjački narod, u našoj državi Bosni i Hercegovini, naravno za sve Bošnjake koji su silom, bježeći od četničkog noža i ustaškog noža i zlogora smrti, voljom Allaha i vlastitom snalažljivošću, većinom se našli u inostranstvu. Naravno, imamo i ljudi koji su ranije otišli u inostranstvo, ali naša dijaspora je nastala silom, nastala kao bježanje i spašavanje žive glave iz područja gdje Ujedinjene nacije i međunarodni svjetski poredak garantovao bezbjednost. Možda ulazi malo u dnevnu politiku, ali da ilustrujem, jako je važno i možda nam je presuda Šešelju koju smo čuli može biti ljekovita. Zašto? Da ne očekujemo pravdu i zaštitu od postojeće međunarodne zajednice. Da ne vjerujemo nosiocima velikosrpskih politika, pa čak i srpskom narodu. Da ne ponavljamo najdramatičnije scene iz historije našeg naroda, poput one kad otac zove sina: Nermine, dođi slobodno, neće ti ništa kod Srba, da bi bili ubijeni. A hiljade takvih slučajeva smo imali. Da nam se više nikad ne ponovi ono što se ponovilo, recimo, i što je tako ilustrativno jedan od ratnih zločinaca u Haškom tribunalu istakao, svjedočeći o zločinu na Koričanskim stijenama, kako se uvijek plašio da njih desetak ne bude napadnuto od preko stotinu žrtava
bošnjački na korićanskim stijenama koji su vozili autobusima pa onda 10 po 10 izvodili i strijeljali. Ne, oni su mirno prilazili i pristajali da budu ubijani. Mi to nemamo pravo. Mi nemamo pravo ćutat i čekati da se to ponovo desi, ono što se desilo našim majkama, sestrama, ćerkama, pa i našim sinovima kroz neviđena seksualna zlostavljanja koja prevazilaze ljudske pojmove. Evo, izlazit će, Avdo Husejnović priprema jedan film, a naš uvaženi akademik Smail Čekić priprema kapitalno djelo na preko 1000 i po stranica. Mnogi su ovdje, prije što smo počeli, prokomentarisali da nas je malo i da je lijepo vrijeme. Želim vam reći nešto što je apsolutna istina. Procese važne u historiji nikada mase nisu pokretali. Uvijek su to činili pojedinci, često žrtvujući i dio sebe i dio svoje porodice, i toga moramo biti svjesni. Toga moraju biti svjesni oni sa kojima smo dogovorili da krenemo ovaj projekat. Ovaj projekat će sigurno uspjeti. Zašto? Zato što je to najčistiji nijet da na bazi istine kao najjačeg oružja branimo Bosnu i Hercegovinu i bošnjački narod od onoga što svi vidimo. Ne treba biti neki poznavalac pa vidjeti šta se dešava. Mi nemamo pravo ni kao muslimani, ni kao bošnjaci, ni kao demokrati, ni kao zagnjuljene glave, kao noj posmatrati i praviti se da se ništa ne dešava, da je sve lijepo, da je danas lijep dan i da trebamo otići na roštilj. Mi se zalažemo za bolju uspostavu, direktniju uspostavu, obavezu svakog bošnjačkog vršioca dužnosti u vlasti da nikad ne ode u Srbiju, u Beograd, a ne posjeti Bošnjake u Sandžaku. Da nikad ne ode u Podgoricu, a da se ne raspita za sudbinu Bošnjaka u Crnoj Gori. Da nikada ne ode u Kosovo, a da ne posjeti Bošnjake u okolini Prizrena. Da nikada ne ode u Makedoniju. Mi moramo odgovoriti, odgovorno se odnositi, imati brigu za te ljude. Zašto? Zato što ti ljudi njeguju bošnjački identitet, vole bošnjački. To je kao neuzvraćena ljubav. Ko je patio u životu pa imao neuzvraćenu ljubav, može to pretpostaviti. Malo da se našalim, ali to je tako. Odete u dijasporu i vidite te ljude kako vape za Bosnu. Nisu rođeni u Bosnu, ali vole Bosnu. Bosna mora pripadati onima koji je vole. Zbog toga, da budem sasvim jasan, nema medija, oni pokupe i izjavu pa odu. A možda je ovo najvažnije da znamo. Moramo mi ovdje u ovom projektu, da ne koristim jednu komunističku floskulu, kažu, kad se primalo u Savez komunista, onda su morali reći da nemaju ništa sa religijom, pa je Mujo na sastanku Saveza komunista rekao: ja sam raskrstio se. Moramo raščistiti sa zamkama, lažima komunističkog sistema. Konstitutivni narodi ne postoje nigdje na zemaljskoj kugli. Nama je to u našim glavama duboko usađeno, ali ovo je vrijeme interneta, vrijeme i mogućnosti da začas nađemo to. Nigdje na zemaljskoj kugli niti postoji u ustavno-pravnom sistemu jedne zemlje i konstitutivni narodi, niti postoji u jednoj enciklopediji pravnoj ili pravnom leksikonu objašnjenje šta je konstitutivni narod. Ova država nije nastala tako što je neko na livadi skupio 43. muslimane sa velikim ili malim slovom M, Hrvate i Srbe, i napravio državu. Ova država je bila i postojala kada u istoriji nije postojao termin Srbin. Važno je to da znamo. I ponavljam, mi
svoju kulturu, svoju politiku, svoj odnos, svoj način življenja, kao naroda koji prihvata multikulturalizam, koji prihvata, dakle, kulturu Bosne kao kulturu koja sažima i druge kulture, tradicije, vjere, moram uvijek njegovati. To je jedini spas i formula nas. I kad smo sami, Bošnjaci, mi moramo, što bi rekli, živjeti multietnički. Nikada i ne pomisliti da na većini možemo graditi neke posebna prava. Mi volimo što smo većina u Bosni i Hercegovini, jer je to garancija opstojnosti i opstanka Bosni i Hercegovini. Uvijek je Bosna bila onoliko stabilna i sigurna koliko imala svjesnih Bošnjaka i naravno svi drugi patriota koji ne želimo ovdje zanimati. Ali ataci na Bosnu su uvijek išli onda kada bi se krenulo sa negacijom bošnjaštva, bosanskog jezika i kad nas je pokušavalo svesti na vjerske skupine. Sjetite se, i 92. smo imali nemoralnu ponudu iz Beograda i Zagreba, budite vi Hrvati islamske vjere, budite vi Srbi islamske vere, niko vas neće dirati. Naravno, to je samo početak. Jako je dobro da i u našoj islamskoj zajednici su svjesni da afirmacija bošnjačkog nacionalnog identiteta, kulture i tradicije predstavlja jednu vrstu i odbrane naše vjere, ko je vjernik, naravno. Ja ne želim ovdje protežirati da su svi Bošnjaci muslimani. Ima Bošnjaka katolika. Ima Bošnjaka ateista. Bošnjaci su kategorija od prije 150 godina u kome je to bio jedini narod u ovoj državi. Mi nemamo namjeru tjerati ni sadašnje Hrvate, ni Srbe da se vraćaju u bošnjaštvo. Ali nećemo dozvoliti da nam nama onemogućavaju i negiraju naš identitet. Uostalom, neka odu u katedralu pa će vidjeti tamo katolici da su katedralu izgradili Bošnjaci, katolici Sarajeva. Srbi neka pročitaju svog omiljenog nosioce velikosrpske politike ili u Garašana pa će vidjeti prije 150 godina. Da ne bi širio, jer govori, kad ljudi pogotovo slušaju i ponesu, a ne bi želio zlopotrijebiti vaše vrijeme, za kraj bi rekao da naravno mi ne mislimo da počinjemo nešto iz početka. Čak naprotiv, mi želimo nastaviti tamo negdje na onome što su pokušavali, Boga mi učinili puno, a negdje i zastali. Upravo nosioci pa i vođe najvećih bošnjaških pokreta u protekli nekoliko stotina godina. To je Husein Kapetan Gradašević 1830. Mehmet Spaho sa jugoslovenskom muslimanskom organizacijom koja je bila pokret Bošnjaka. Nisu ni tad dozvolili da se nazove bošnjačka organizacija. I rahmetli prvi predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović kroz, kao predsjednik SDA, koji je bio pokret. To je bio pokret našeg naroda uz sve neke oscilacije. To je bio pokret koji je rezultirao na kraju da mi imamo ovu državu. Državu sa 1000 mahana. Ali državu koja je naša. Nemamo bolju. Zato trebamo učiniti sve, svako od nas, svakim danom da je popravlja. I ne treba ga identificirati sa onim koji primaju plate da budu funkcioneri u toj državi, nego je treba identificirati kao državu koja pripada našoj djeci i budućim pokoljenjima. Hvala vam na pažnji. Ovaj papir će ostati kao osnova papira. Mi ćemo u narednom periodu sve vas komunicirati, kao i sad zvuči malo onako propagandno, ali vjerujte, hiljade drugih ljudi koji su različitim formama, internetima pristupili ovom bošnjačkom pokretu da bi došli do jednog dokumenta strateškog značaja koji će predstavljati osnovu jačeg, boljeg angažmana bošnjačkog naroda u odbrani svog identiteta i svoje države. Mi pri tome ne želimo negirati da ta nastojanja kod nekih ljudi i političkih stranaka već postoje. Mi ćemo im pomoći. Mi vjerujemo značajno je da ćemo učiniti da ta borba bude efikasnija, bolja, jača, konkretnija. Jer mislim da su prošla vremena da čekamo. Mi moramo rješavati probleme, a Bošnjaci
i Bosna i Hercegovina ima puno problema prisutni koje mi kao da na trenutak zažmirimo. Istorijska je sekunda, rekao sam, stvara se novi svjetski poredak, novi odnosi se u svijetu stvaraju, u toj sekundi mi nemamo pravo žmiriti, moramo biti otvoreni oči. Hvala vam još jednom. Vrlo ću kratko da reknem zašto pokret bošnjački. Imamo evo 25 godina političku scenu kako imamo. Treba da se zapitamo šta je bošnjačka vlast uradila za Bošnjake. Uzet ću primjer sad i lokalne izbore. Od Trebinja do Bijeljine 1991. godine po popisu bilo je 293.000 Bošnjaka. Danas, na ove lokalne izbore, ako se još ko ne pojavi, bit će nas 42.000. E, kako stvoriti Bosnu i Hercegovinu i kako sačuvati je mi Bošnjaci, kome je pala na pleća. Ovakvom politikom, kakva je do sada bošnjačka politika bila, ne možemo sigurno. Jer ama baš se ništa ne radi na infrastrukturi za povratnike. Ja sam imao priliku od Trebinja do Bijeljine kao predsjednik Podrinske stranke da obiđem svako povratničko mjesto. I nema sela ni zaseoka da ne znam jednog od tih povratnika, ali ne živi turiste. Bez ikakve, imamo evo sada u Foči 8 sela gdje nemaju struju. Imamo u Rogatici 12 sela gdje nemaju struju. A 15 godina su već od 2000. godine napravio prvi taj povratnik kuću. Da li da mi bacamo sad je ljagu, ko je kriv ovdje, da vagamo na neku vagu, onda mi smo ti krivci. Što smo rasturili Energoinvest, rasturili Vranicu, rasturili Hidrogradnju, rasturili Famos, opljačkali mi Bošnjaci. I tako dalje da ulazimo i sebe bogatili svoje atare. Kakve mi koristi imamo od našeg bogatstva? Kad ga možda naši unuci neće eksploatacijati, koristiti. Evo ja mogu da kažem jedan primjer. Moji su bili veleposjednici, zemljoposjednici. Danas je ta zemlja i taj je grunt danas išao na 500 i nešto duluma i to velikom mukom i sačuvato, ali da ulazim u to. A sada, poslije ovoga zakona entiteta, mnogi će Bošnjaci ostati bez zemlje. Mnogi Bošnjaci. I ovaj pokret mora što hitnije da stane u odbranu Bošnjaka i bošnjačke opstojnosti. Ne u Sarajevu, ne u Tuzli, ne u Zenici, već u Dobrunu, na Metaljci, Skelanima, Zvorniku i tako dalje. Tu se mi moramo bazirati da nam je tu glavna poenta i glavno financijsko ulaganje. Mi smo pokušavali kroz ovu Podrinsku stranku i u našeg programa, mislim da malo ga uvežem u ovu, autoput da se pravi Sarajevo-Novi Pazar, pa da se pravi Drinska magistrala, Trebinje-Bijeljina. I ti programi nisu mogli da prođu normalno, nismo imali podršku političkog sistema Bošnjaka. Pokret je zadnji momenat za opstanak identiteta Bošnjaka. Mi sada, naši mediji prate iseljavanja 60% omladine. Molim vas, ali niko ne kaže statistički povjerevu koliko iseljava Bošnjaka, koliko iseljava Srba, koliko Hrvata. Nek se izvoli, nek se ta statistika baci, pa će se da vidi koji iseljava iz Bosne i Hercegovine i čija omladina iseljava. Gotova, školovana, osposobljena za život. Ili ti osposobljeni koji su za život nemaju mjesto u državi Bosni i Hercegovini da radi. Evo uzet ćemo primjer Mješića koji 35 jezika govori, a sa 50 se služi. Da on nema mjesta u Bosni i Hercegovini da radi. Zamislite. Da ne govorimo sad o naučnicima, o doktorima, o novatorima, tako dalje. E tu mi moramo se priklonuti dijaspori i našu pamet ući u Bosnu i Hercegovinu. I ovaj pokret pod broj 1 mora da stavi, da formira mudrace,
koji će da radi, da upotrebljavaju svoju pamet, svoje predloge i da im pokret u svojoj nekoj budućnosti realizuje i ostvaruje za tu omladinu i za opstanak Bosne i Bošnjaka. Ovo sam samo rekao ukratko da vas upoznam samo oko tih statističkih podataka koji su neminovni, ko što je evo popis, znamo šta se dešava s popisom. Ja sam imao priliku da me i pod Romanijom u nedelju četnici zakontrolišu, vraćao sam se sa imanja iz Rogatice, zaustaviše me onako komotno. Fol pitaju kuda mogu u Knežinu, a oni sa Sokoca i tako dalje, da vam ja to ne objašnjavam, dok sam dvojicu komšija sreo, koji se vraćaju iz Sarajeva, nisu smjeli da prođu. A ja sam ih malo rasokolio, pa su da krenuli sa mnom i tako dalje. Mislim, to je to zlo za Bosnu i za Bošnjake u njoj. Eto, hvala vam. Ovo je bio Karić, Bahar Čelik i Adnan Bajić.